jedini bod. Godina 2020. je bila jubilarna za staropazovačke Slovake, ali zbog aktualne pandemije koronavirusa, centralna proslava obeležavanja je pomerena za ovu godinu i opet se prilagođava okolnostima. Upravo o programu, koji će biti održan u subotu 2. oktobra, na zajedničkom sastanku govorili su članovi Upravnog odbora Matice Slovačke i Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik. Eto i prilike da najsrdačnije pozovem sve moje sugrađane da dođu u Dom kulture i da budu prisutni na svečanoj akademiji koja će biti organizovana povodom 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu i povodom 250 godina zajedništva i suživota sa našim sugrađanima. Taj jubilej je, to svi znamo, bio 2020. godine. Nažalost, nismo mogli to da sprovedemo, sve ono što smo isplanirali. Ali sada nam se činilo da je nekako povoljna prilika i u redu je da ga obeležimo, jer je to jubilej koji je značajan. Svečana akademija i program kolažnog tipa koji treba da prikaže deo istorije i očuvanja kulture i nacionalnog identiteta Slovaka na ovim prostorima počinje u 19 časova u pozorišnoj sali, a pre toga u holu pozorišta u 17 časova Udruženje pazovačkih žena će proslaviti 100-godišnjicu od osnivanja. Kad je osnovano Udruženje slovačkih žena 1921. godine 9. oktobra. Pa smo mi, pošto je sada 100 godina, ove godine se navršava, mi smo se organizovali pa želili smo da proslavimo taj jubilej. U sklopu pomenute godišnjice, pored kulturno-umetničkog programa, bit će promocija knjige o Ljudmili Hurbanovoj, autorke Katarine Vereš. U znaku dva značajna jubileja za staropazovačke Slovake bit će i svi planirani programi do kraja godine.